Polaganjem vijenaca u spomen području Donja Gradina danas je obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Ovo je mjesto najveće stratište logora Jasenovac i treba sve da nas opominje na ovaj strašni zločin, poručuje načelnik Ozdarske dubice Raden Koreljić. Velika tragedija koja se dogodila u drugom svjetskom ratu svakako treba biti nauka za sve buduće pokoljenja i generacije. Ovdje u Donjoj Gradini također je mnogo stradalo jevreja koji su pokljeni sa tadašnje teritorije Jugoslavije i U najvećoj broji su uglavnom stradali jevreji, romi i srbi. Naravno i drugi ljudi, drugi narodi koji su bili antifašisti, ali opet nikada se ne smije zaboraviti neke istorijske činjenice koje su relevantne, ne smije se umenjivati. On je poručio da velika stradanja u drugom svjetskom ratu treba da budu opomena svima nama, naročito u vremenima kada su u pojedinim dijelovima Evrope velike tenzije. Nakon polaganja Vijenaca otvorena je izložba pod nazivom Jasenovački stradalnici, čiji je autor Mirko Dimić. On je nastojao da pokaže priče pojedinaca i porodica koje su prošle kroz pakao logora Jasenovac. Izložba je koncipirana, da ukratko kažem, 12 svetočanstava sa područja opštine Kozarska Dubica o stradanju i onom što su ljudi prošli kroz zloglasni ustaški logor jeli Jasenovac. Znači, tu imamo sjećanja od e, ljudi koji su uspjeli da prežive, čitave porodice koje su ubijene. 27. januar obilježava se kao dan sjećanja na žrtve holokausta jer su jedinice Crvene armije tog datuma 1945. godine oslobodile Auschwitz najveći koncentracioni logor nacističke Njemačke.